Zbog sumnje da su oštetili budžet za više od 119 miliona dinara, a sebi i drugima pribavili imovinsku korist od 91 milion dinara, pripadnici Uprave kriminalističke policije uhapsili su Jasnu Matić, bivšu ministarku za telekomunikacije i bivšu direktorku Agencije za strana ulaganja, Vesnu Perić, također bivšu direktorku agencije, Bojana Jankovića, bivšeg zamenika direktora agencije i Božidara Laganina, koji je isto bio direktor SIEPE. Oni se sumnjiče da su zloupotrebili službeni položaj u produženom trajanju, tako što su u periodu od 2006. do 2013. godine zaključivali protivzakonito veliki broj fiktivnih ugovora o autorskom delu između zaposlenih u agenciji kao fizičkih lica i Agencije za strana ulaganja, što je inače bilo u opisu njihovog posla u SIEPI. Na taj način sredstva iz budžeta bila su korišćena za isplate navodno izvršenih ugovora o autorskim delima. Matićeva je bila direktor SIEPE od 2004. do 2007. Vesna Perić od 2007. do 2010. kada je podnala ostavku, a Laganin od 2010. do 2013. godine. Janković je bio zamjenik direktora agencije. Jasna Matić bila je ministar za telekomunikacije u vladi Mirka Cvetkovića, državni sekretar za digitalnu agendu, prethodno je bila i državni sekretar za ekonomske odnose sa inostranstvom u Ministarstvu ekonomije i regionalnog razvoja kao kadar G17+. Bila je i specijalni savjetnik potpredsjednika vlade Miroljuba Labusa. Troje bivših direktora SIEPE i jedan zamjenik direktora bit će saslušani u tužiloštvu za organizovani kriminal. Lider udruženja građana Dosta je bilo i nekadašnji ministar privrede Saša Radulović kaže da je hapšenje četiri bivše rukovodioca Agencije za strana ulaganja i promociju izvoza Srbije rezultat krivične prijave koju je tokom mandata podnelo Ministarstvo privrede. Dodaje međutim da je ovo samo deo prijave koja se odnosi na autorske ugovore i očekuje od tužilaštva da nastavi istragu. Pored pitanja autorskih ugovora, fiktivnih, to je bilo i pitanje višestrukog fakturisanja štandova za sajmove. Zatim je bilo pitanje toga da su neki zaposleni koji bi dobili platu od nekih 130.000 dinara, 60.000 od toga uplaćivali u kasicu stranke. Do toga da se preko raznih offshore firmi vezanih sa ljudima koji imaju veze sa ministarstvom vršile razne usluge. Također smo govorili i o reketima u vezi sa subvencijama. Radulović ipak nije želeo da precizira kojim strankama je odlazio novac, ali ističe da bi to mogle da budu sve partije koje su bile na vlasti. Dodaje da je vlada Srbije upoznata sa svim prijavama koje je Ministarstvo privrede podnelo i da je duže vreme vodio bitku za to da se Božidar Laganin smeni. Ministarstvo je tražilo njegovo razrešenje. Ta borba za razrešenje je trajala par meseci. I na kraju sam uspeo da se izborim. Saša Radulović ističe da je pravljenje fiktivnih ugovora najočiglednije bilo u SIEPI, zbog čega se to lako otkrilo i došlo do dokaza, ali ne isključuje mogućnost da sličnih zloupotreba državnih službenika ima i u drugim agencijama.